Poštovani Kolašinci, dragi prijatelji koji ste svojim potpisom podrške i učešćem na odborničkoj listi Srpske koalicije Saša Dragović obezbijedili sve preduslove da opštinska izborna komisija proglasi našu izbornu listu, još jednom vam se od srca zahvaljujem. Nažalost, gazeći sve pravne norme u ovoj privatnoj državi, Državna izborna komisija, a potom i Ustavni sud, većinom glasova poništili su izbornu listu Srpske koalicije i onemogućili nas da izađemo na lokalne izbore. Imajući u vidu da su zahtjev za osporavanje naše liste podnijeli Demokratski front, Demokrate, SMP i SDP, a prihvatio DPS u Državnoj izbornoj komisiji, jasno je da je formirana otvorena koalicija da bismo bili spriječeni da učestvujemo u izbornoj trci. Bez obzira na to što smo identičnu prateću dokumentaciju predali opštinskoj izbornoj komisiji u Podgorici i Bilom Polju i bez problema učestvujemo na lokalnim izborima, u Kolašinu smo uskraćeni za mogućnost da odlučujemo o vršenju lokalne vlasti. Prema svim istraživanjima i prije svega na osnovu kampanje Siguran glas koju smo sproveli, Srpska koalicija imala je 2 sigurna mandata u Kolašinu. Dakle, mi smo trebali da budemo tast na vagi i da odlučujemo o načinu formiranja vlasti u Kolašinu. Sve što bismo radili bilo bi usmjereno za dobro grada, odlučni da spriječimo namjeru i jednih i drugih da naš grad pretvore u selo. Srpska koalicija nastavit će da djeluje u Kolašinu, jer to od nas traže ljudi koji nam vjeruju i daju našem projektu nedosmislenu podršku. Zato pozivamo naše pristalice da istraju na političkom kursu koga smo zacrtali, da uskoro na Saboru u Kolašinu formiramo sve organe opštinskog odbora sa ciljem da jedna časna ideja opstane i ojača.